Poštovana publiko, dobar dan. Uvrede, pretnje. Kako reagovati na uvrede i pretnje? Juče su žene u Beogradu na više lokacija vrištale. Htjele su da skrenu pažnju na toksične odnose, uvrede, pretnje u društvu. Dale su sebi oduška. To je bio njihov odgovor. U ovom vremenskom periodu i sam proživljavam uvrede, pretnje. Od oštećenog postajem okrivljen. Sistem je tako napravljen da lični iskaz oštećenog nije dokaz. Moraš sakupiti sve dokaze, konsultovati pravnike, advokate, pa tek prijaviti nasilnika. U međuvremenu nasilnik prijavljuje tebe i tako u krug. Za to vreme osjećaš strah, bes. Zato razumem žene koje su vrištale. Da bi ostvario besplatnu pravnu pomoć, trebaš dokazivati materijalno stanje i tako dalje. Još jedno poniženje za oštećeno. Advokati vas posmatraju kroz procenat događaja, to još više pojačava kod oštećenog frustraciju. Ispada da je najjeftinije dopustiti da vas neko vređa, preti i bije. Istina je jedna, ona je najbolja odbrana, zato sam miran.